Druga oklopna brigada Vojske Republike Srpske svojim djelovanjem na prostorima Doboja, Dervente, Broda, Teslića, Ostrena i učešćem u vojnoj operaciji Koridor 2 pokazala je snagu i udarnu moć u datim situacijama. I gdje smo god bili kao tenkisti, pokazali smo snagu i udarnu moć tenkovske brigade, gdje se ojačala odbrana, a forsirao napad zajedno sa pešadijom, gdje smo izvršavali zadatke i to baš na zadovoljstvo našeg naroda, a sve u cilju da se naš narod sačuva i odbrani teritorija srpskih zemalja, gdje smo mi izvodili borbena dejstva. Druga oklopna brigada formirana je od ljudstva i borbene tehnike Školskog centra oklopnih i mehanizovanih jedinica JNA Petar Drapšin, Banja Luka. Nama je najvažnija bitka sigurno proboj koridora. Naša brigada sa ostalim jedinicama u sastavu taktičke grupe 3 je napadala na pravcu Doboj, Derventa, Brod. I imali smo čast da sa pripadnicima te brigade kao najudarnijim dijelom te grupacije uđemo u Brod 6. oktobra i to nam je najznačajnija bitka, a bilo ih je dosta još. Eto, na početku rata je to značajno. Na kraju rata se desilo isto jedna značajna bitka u kojoj je učestvovala izviđačka četa druge oklopne brigade koja je slomila onu ofanzivu u kojoj su bili onaj bataljon El Mudžahid i Tuzlanski korpus. Stvarno smo im polomili zube i posle toga taj prostor dok smo mi došli ušao je u sastav Republike Srpske. Brigada je osnovana 10. juna 1992. godine na Manjači kod Banja Luke. Brigadu je prošlo blizu 3000 boraca iz oko 50 opština, a tokom rata poginulo je 85 boraca, a više od 238 je ranjeno.